staneš, dami nas. Djelo Antona Pavlovića Čehova u režiji Silvija Stilinovića, izvedbi glumaca satiričkog kazališta mladih, najbolje je kazališno uprizorenje 7. županijske smotre kazališnih amatera. Odlučila je tako selektorica Dubravka Crnojević-Carić. Oni rade stvarno neki način, ono što je bitno za amaterizam, radi kontinuirano, rade s ljudima na način da ih grade. Dakle, ne mora ništa, i osim toga ne isključuje se nikoga. I one koji je na početku, i one koji je malo bolje, one koji je malo loše, znači nema tog isključivanja, nego se ljudi i mladi i stari uključuju u jedan isti proces. Bila je to 7. po redu županijska smotra kazališnih amatera, iz godine organizacijski i sadržajno sve bolja. Malo pomalo, evo došli smo u situaciju da to, rekao bih, lijevom rukom napravimo. Došli smo u situaciju da imamo 6 predstava. Već je nekoliko selektora potvrdilo da je Brodska županijska smotra jedna od bolje organiziranih i da nudimo jedan šarolik program, dakle nekoliko pučkih igrokaza. Tako da i brodskoj publici, ali i selektoru zaista ponudimo lepezu onog najboljeg što kazališni amaterizam u našoj županiji u ovom trenutku nudi. Pobjednička Tragičari od nevolje jedna od 3 predstave koje su na smotri predstavili brodski satiričari. Druga je bila premijera i to Kako ubiti suprugu i supruga bez suvišnih zašto. Ponovno velik posao povjeren izrazito mladoj ekipi, redatelj kaže, riječ je o malom kazališnom eksperimentu. To je moja dramatizacija, pripovjedaka Antonija Murija, jednog vrlo zanimljivog talijanskog satiričara koji je bio radijski čovjek, televizijski čovjek, pisao je pjesme za kancone u Sanremu, ali evo potajno pisao je ovakve satirične stvarčice, pa evo nadam se, mi smo to igrali prije 7 godina, ne u ovoj, nego sasvim jednoj drugoj postavi. Iako ima samo 18 godina, na svojim leđima monodramu Sokratovo suđenje i smrt nastalu na Platonovim tekstovima, sjajno je na pozornici iznio Pavle Matuško. Niti se sada nekaj što sam postupao tako. Minutu nakon silaska s pozornice, ovakvi su bili dojmovi. Trnem, hladno mi je, zato što sam bio bos, ali ponosan sam na sebe i nisam mislio da ću s ovolkom koncentracijom to izvesti. Pripremao sam još jednu predstavu što je dodatno uzburkale moje dojmove i sada i prije predstave, tako da sam, mogu reći, i zadovoljan kako sam odradio. Sasvim drugačiju energiju na pozornicu su donijeli Matin i Kripoštoli. Oni su predstavili Šokačku safunicu, 3. nastavak. Sad je kombinacija, da tako kažem. Šokačka cura se udaje za Bosanca. Ima tu trzavica koji je bio ovaki, koji je bio naki, ovamo su linci i u Bosni samo da im je piti i sjedi te ferić pravite, a ovdje su jedni škrci, bogataši, pa tu dolazi do kakvih razmirica. Komediju na pozornici donijeli su i ostali sudionici smotre, to su Žene s osmijehom s pučkom komedijom Prije u komencije, te Slatki san staroga bečara koji su izveli članovi Kuda Podvinje. U svakom slučaju, Tragičari od nevolje satiričkog kazališta predstavljat će županiju na 54. festivalu hrvatskih kazališnih amatera. Festival se s ponosom ističemo ponovno događa i u Slavonskom Brodu. Nakon otvorenja u Vodicama 24. svibnja, najbolje hrvatske amaterske predstave gledat će i Brođani, i to od 30. svibnja do 1. lipnja.